U gradu Zlataru je održan sastanak predstavnika Krapinsko-zagorske županije sa ravnateljima osnovnih i srednjih škola nad kojima Krapinsko-zagorska županija ima osnivačka prava. Sastanak je održan u osnovnoj školi Ante Kovačića u Zlataru, a na njemu su prisustvovali župan Željko Kolar i zamjenici Jasna Petek i Anđelko Ferek-Jambrek. Na sastanku se raspravljalo o planu raspodjele decentraliziranih sredstava, materijalno-financijski rashodi škola i o analizi trošenja energenata u školskim objektima. Župan Željko Kolar je tom prilikom istaknuo. Pa da, mi smo ostali što se tiče decentraliziranih sredstava na istom nivou kao što je bilo i prošle godine, negdje oko 5 milijuna i 400 tisuća kuna, s tim da imamo dva projekta od prije HPS koji je energetsko učinkovitost škola, gdje je zajednički jedno je 1.490.000, drugo je 1.590.000 kuna i još smo rekli da idemo na 3 objekta da završimo. 710.000 kuna za dvoranu u Đurmancu, 300.000 kuna za područnu školu Stipenica i 1.333.000 kuna za konačno dovršenje radova na srednjoj školi Zlatar, s obzirom da smo povećali i broj razrednih odjela, a investicija traje već 7-8 godina i krajnje je vrijeme da ju završimo. Zamjenica župana Jasna Petek na sastanku je govorila o planu raspodjele decentraliziranih sredstava školama. Pa prvenstveno što se tiče decentraliziranih sredstava za osnovne i srednje škole, više je za materijalno-financijske rashode. Ukupna masa nije ista. Ukupna masa je unazad 3 godine iz države jednaka, međutim, nešto smo novim ugovorom o prijevozu učenika, osnovnoškolaca, ajmo reći ušparali, pa se tako otvorila mogućnost da se za materijalno-financijske rashode u našim osnovnim školama oslobodi 2 milijuna kuna više i za investicijska ulaganja u našim osnovnim školama još 1 milijun kuna više. A s druge strane, u izvornim sredstvima naše Krapinsko-zagorske županije od 8 milijuna i 600 tisuća kuna koje je namijenjeno isključivo obrazovanju, jednako tako se nastoji i investicijskim ulaganjem i ulaganjem u djecu i mlade darovite, u djecu s teškoćama osigurati sredstva za dodatne aktivnosti, dodatne projekte i dodatan rad u našim osnovnim i srednjim školama. Saznali smo kako projekt energetske učinkovitosti utječe na osnovne i srednje škole. Učinjeno je vrlo mnogo, jako smo zadovoljni. Sa 2011. na 2012. završeni su radovi u vrijednosti 1.500.000 kuna. Obnovljena je kompletno fasada ove škole, dakle dobila je toplinsku izolaciju. Skinute su stare naše ploče, postavljeno je novo krovište, zatim krovna izolacija toplinska i uštede koje smo od onda pratili u intervalima, dakle ovisno o trajanju zimskih mjeseci i temperaturama koje su u to vrijeme bile prisutne, ušteda nam je izmjerena na 44,15%. Kada govorimo o decentraliziranim funkcijama, odnosno sredstvima koje osigurava Krapinsko-zagorska županija kao osnivač srednjih škola, tu moram ispred svih ravnatelja srednjih škola izraziti određeno zadovoljstvo s obzirom na da smo ove godine dobili na upravljanje nešto viška sredstava, a koji proizlazi iz, ja bih tako rekao, našeg učinkovitog upravljanja materijalno-financijskim rashodima u školama, što znači da nam je županija ove godine ostavila taj višak sredstava i naša je zadaća da te novce iskoristimo za unutarnju dinamiku razvoja u srednjim školama. To konkretno znači da ćemo te novce uložiti prije svega u razvijanje nastavnog procesa kroz stručno usavršavanje nastavnika naših škola, odnosno da ćemo i dio tih sredstava uložiti u onaj dio koji se odnosi na opremanje svih naših programa, a to znači kvalitetniju nastavu, a to između ostalog znači i, ja bih tako rekao, kvalitetne učenike koji će biti spremni za nastavak obrazovanja, odnosno koji će moći nositi nove izazove koji se pojavljuju na tržištu rada, odnosno gospodarstva. Nakon sastanka predstavnici županije zajedno sa gradonačelnikom Stankom Majdakom i zamjenicom Jasnom Pentek-Augustan obišli su prostorije srednje škole Zlatar u kojoj se upravo vrše radovi na proširenju.